Prvi čovek Hanske opštine ocenio je 2019. godinom velikih poslovnih rezultata, u kojoj je asfaltirano oko 16 km putnih pravaca. U njoj su, kako je rekao, povećane zarade, a nezaposlenost je prepolovljena, tako da su u decembru na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje nalazi 1750 lica. Imamo najavu od strane Teklasa da će za narednu godinu zaposliti 350 radnika. Samo Teklas će doprineti dodatnom smanjenju nezapuštenosti. Uvek je opština Vladičin Han u samom vrhu rasta zarada na teritoriji Republike Srbije. Mladenović je najavio dva kapitalna projekta čija će realizacija biti započeta u 2020. godini. Jedan od njih je gradnja petlje na selo Gramađe, a drugi vodosnabdevanje preko Jelašničke reke. Petlja na Gramađe, koja je u završnoj fazi, priprema za izgradnju. Dakle, tu smo uspeli da zajedno sa koridorima završimo projekat i očekujemo sada da preko koridora krene izgradnja petlje na Gramađe tokom 2020. godine. Vodozahvat i vodosnabdevanje opštine Vladičin Han sa Jelašničke reke. Tu imamo prostorni plan u kome je vodozahvat ucrtan. U narednim fazama radit ćemo projektno-tehničku dokumentaciju. Biće nastavljeni i radovi na asfaltiranju gradske i seoske infrastrukture. Prioritet su ulice 1. maj, Bore Stankovića, Jurija Gagarina, Put u Mrtvici, kao i kanalizaciona mreža u Stublu. Sve ovo, prema Mladenovićevim rečima, ne bi bilo moguće bez podrške vlade Srbije i predsjednika Aleksandra Vučića.